Jeste li znali da je Zelinsku kraljevinu kušao čak i Ludvig van Beethoven? Slala mu ga je prijateljica, grofica Erdödy, a on joj je za uzvrat posvetio dva trija. Predmeti nađeni na Zelingradu, simbolu rodnog grada oca modernog vinogradarstva Dragutina Stražimira, pjesnika Dragutina Domjanića i umjetnika Vjenceslava Richtera, čuvani u muzeju grada Zeline, pričaju priču o ljubavi prema vinu, okupljanju, običajima i o bogatoj vinogradarskoj tradiciji staroj više od 7 stoljeća. Vinogradarstvo, sadnja i obrađivanje vinograda te uživanje u vinu oblikovalo je ovo područje i geografski i etnografski. Krenite putevima Zelinske vinske ceste. Dopustite da vas odvede u neko sporije i iskrenije vrijeme.